I ovog vikenda, lekari Niškog doma zdravlja nastavili su da obilaze stare i teško pokretne Nišlije. Ekipi ove zdravstvene ustanove se u selu Berčinac pridružilo rukovodstvo Gradske opštine Crveni krst. Gradska opština Crveni krst sa Domom zdravlja Niš organizuje po treći put akciju Približimo se pacijentima. Na teritoriji naše gradske opštine nalazi se 23 sela koja su obuhvaćena ovom akcijom. Prema rečima većnika Gradske opštine Crveni krst, Danila Stankovića, praksa obilaska sugrađana biće nastavljena i u narednom periodu. Danas se nalazimo u selu Berčinac, sutra u selu Velepolje i u danima vikenda planiramo da obiđemo sva sela na teritoriji Gradske opštine Crveni krst. Ovakve akcije su uvek dobra prilika da meštani provere zdravstveno stanje i dobiju savet od lekara. Akcija će se nastaviti i u narednom periodu u okolnim selima, kako bi zdravstveni radnici Doma zdravlja stigli do što većeg broja pacijenata koji nisu u mogućnosti da sami posete lekara.